Zbog pandemije virusa korona, direktne strane investicije na globalnom nivou pale su za 40%. Zemlje sa najviše ulaganja u BiH, među kojima su Austrija, Srbija, Hrvatska, Slovenija i Njemačka, obećale su nastavak projekata i investiranja, ali tek kada se završi pandemija. Stanje nije dobro, a na osnovu posljednjih pokazatelja bit će i gore, tvrde u Agenciji za unapređenje stranih investicija BiH. Od 1995. godine do danas najveći prihod od stranih investicija, čak 980 miliona, ostvaren je 2018. godine. Godinu kasnije došlo je do pada i taj prihod iznosio je 670 miliona, a najveći pad stranih investicija zabilježen je 2020. godine i iznosio je samo 360 miliona. Koliko je novca uloženo u Republiku Srpsku, a koliko u Federaciju i koliki su profit ostvarile strane kompanije, podatak je koji ima samo Centralna banka BiH. I ona ih smatra svojom poslovnom tajnom koju ne odaje, dakle to su za njih interne informacije i one nikako ne mogu biti eksterne, što znači da ih ne možemo dobiti ni mi kao nadležna institucija, ne može ih dobiti ni Ministarstvo spoljne trgovine, niti neko drugi recimo ko traži entitetske vlade. Po podacima Svjetske banke, Bosna i Hercegovina je na dnu ljestvice. Globalna recesija će uzeti danak, a strani investitori će i dalje zaobilaziti BiH jer Evropska unija ima jasan uslov. Dakle, njihov glavni i osnovni uslov je stabilna politička situacija, ali nažalost mi vidimo da u Bosni i Hercegovini ne da se stabilizuje, nego se pogoršava iz dana u dan i naročito su tu za to odgovornost nose partije iz federacije. Prije nego što se odluče da investiraju, strani investitori prate nekoliko pokazatelja. Poreska politika, da bi vidjeli kako i na koji način, koliko mogu zaraditi i kako mogu transferisati ostvarenu dobit. S druge strane, tržište radne snage, uređenost sistema i efikasnost rada javne administracije. Nije tajna da strane investitore u BiH najviše privlači jeftina radna snaga, a i nje nema dovoljno. Očekuju olakšice u vidu podsticaja za zapošljavanje domaće radne snage, što BiH ne može ispuniti. Kao što je malo vjerovatno da će u skoroj budućnosti ispuniti jedan od ključnih uslova za ekonomski napredak, ispunjavanje uslova za status kandidata Evropske unije.